Visoke temperature u decembru i januaru mesecu i izuzetno visoke temperature krajem februara i početkom marta meseca uslovili su kretanje vegetacije pšenice. Zajedno sa pšenicom počeo je rast i korovske flore, što nas upućuje da ćemo u vrlo skorije vreme, odnosno u vrlo bliskoj budućnosti, morati da radimo herbicidni tretman. U tu svrhu kompanija Corteva preporučuje i savjetuje poljoprivredne proizvođače da koriste herbicid Quelex. Zahvaljujući svojim dvema aktivnim materijama sa različitim mehanizmima delovanja, herbicid Quelex odlično suzbija ekonomski najznačajnije korove koje trenutno možemo naći na našim njivama. Tu su pre svega bulka, hoću-neću, deskuranija i crvena mrtva kopriva za koje je Quelex specifikum. Pored ovih korova, Quelex odlično suzbija palamidu, mišjakinju, veroniku, gorušicu i druge. Zahvaljujući odličnom odnosu cene i kvaliteta, ali i iskustvima poljoprivrednih proizvođača u prethodne dve godine, herbicid Quelex je odlična preporuka za sve proizvođače pšenice. Sa prelaskom iz faze bokorenja u fazu vlatanja doći će do rasta pšenice i do pojave novih i mladih listova. Sa pojavom novih i mladih listova doći će do pojave biljnih bolesti. Da bismo sprečili nastanak simptoma ili eventualno dalje širenje oboljenja, naša preporuka, odnosno preporuka kompanije Corteva, je da se u prvom fungicidnom tretmanu obavezno koristi preparat Univok. U 2023. kada je pritisak bolesti bio izuzetno jak, fungicid Univok je pokazao perfektno preventivno, ali i kurativno delovanje na sve bolesti koje su tipične za ovaj deo vegetacije. Tu se pre svega misli na rđe i septoriju, ali i pepelnicu, drešleru i ostale. Dve aktivne materije sa različitim mehanizmima delovanja i nova patentirana formulacija s jedne strane i iskustva prezadovoljnih poljoprivrednih proizvođača od prošle 2023. su ubedljivo najbolja preporuka za fungicid Univok za ovu proizvodnu sezonu. Quelex plus Univok, moćna kombinacija za najbolje rezultate. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.